Stanovnici svih naseljenih mesta Vrbaske opštine imaće početkom novembra mogućnost preventivnih pregleda u rusko-srpskoj mobilnoj klinici. Predstavnici ruske humanitarne misije već su o tome vodili razgovore sa predstavnicima opštine Vrbas, a na poslednjem sastanku ugovoreni su konkretni vidovi saradnje u oblasti zdravstva, obrazovanja i socijalne zaštite stanovništva. Prvi projekat iz opusa onih koji se planiraju ovde sa opštinom Vrbas je projekat mobilna klinika koji u opštini treba da krene već 1. novembra. U pitanju je znači, specijalno vozilo opremljeno za rad na terenu i srpsko-ruski lekarski timovi koji će učestvovati u preventivnim pregledima svih stanovnika opštine Vrbas. Akcenat će biti na stanovništvu bez socijalne zaštite i starim i nepokretnim licima. Mi se nadamo da će ovaj projekat dobro biti prihvaćen u opštini Vrbas, da ćemo uspeti da ispunimo naš plan, da ćemo pregledati sve ljude koji budu bili zainteresovani i da ćemo podići svest o obaveznoj zdravstvenoj zaštiti u ovom delu Vojvodine. Kako su se u drugim sredinama u kojima ste radili do sada pokazali? Koji su bili efekti tih pregleda? Pa efekti su bili izuzetni. Mi smo u tri projekta do sada realizovanih u Republici Srbiji pregledali preko 1.500 pacijenata. Od njih, da li na sreću ili na žalost, smo u jedno 12-13 situacija bukvalno nailazili na ljude kojima smo spasavali život. Znači, to su ili ljudi nepokretni, stari, koji ne mogu da odu ni do najbliže ambulante seoske i bukvalno da mi nismo došli u roku od nekoliko dana ili mesec dana bi bile tragične posljedice. Tako da je ovaj projekat u mnogome već opravdao ulaganja i naše nade i sve ono što planiramo sa njim, tako da nadamo se da u opštini Vrbas neće biti takvih slučajeva, ali se nadamo da ćemo pomoći što većem broju ljudi ovde. Pregledi u mobilnoj ambulanti su vid medicinske prevencije u koji će biti uključeni Vrbaski dom zdravlja. Ovo je jedna od brojnih aktivnosti koje je opština Vrbas do sada realizovala sa ruskim predstavništvima u Srbiji, pre svega sa ruskom ambasadom. Do sada su bile obuhvaćene brojne oblasti od kulture do privrede, a saradnja se sada proširuje i na oblast medicine. Ovo je jedinstvena prilika da naši i ruski doktori razmene mišljenja i iskustva i na taj način, da kažem, poboljšaju kvalitet svoga rada. Naravno da ćemo biti dobri domaćini. U tih, da kažem, 5 ili 6 dana gledat ćemo da obiđemo kompletnu opštinu Vrbas i ovom prilikom bih zamolio sve zainteresovane da se prijave u svojim mesnim zajednicama kako bi imali na vreme mogućnosti da sagledamo koliko će pacijenata biti i naravno da pređemo u realizaciju samog projekta. Opština Vrbas i Organizacija za podršku humanitarnim programima Ruska humanitarna misija potpisali su i memorandum o saradnji pri realizaciji dobrotvornih programa. Memorandum su potpisali Milan Glušac, predsednik opštine Vrbas i Branimir Nešić, izvršni direktor regionalnog predstavništva Ruske humanitarne misije na Balkanu. Prvi rezultat potpisanog memoranduma je upravo taj da će srpski i ruski zdravstveni radnici pregledati ovdašnje stanovništvo u mobilnoj ambulanti, koja pruža mogućnost za veći broj medicinskih analiza, ali i saradnju i povezivanje medicinskih službi.